kako je Srđan Janković optužen da je vozio i udario Danku Ilić, njegov otac Dušan Janković i porodica važe u selu za poštenu i radnu porodicu, nikada nisu pravili probleme i ugledniji su od Dragijevića, komšije o njima imaju samo reći hvali. Kažu da su jedni od najboljih domaćina u selu i njihova kuća je uvijek otvorena. Uvijek su tu bili da priteknu komšijama u pomoć. Dušan Janković, otac Srđana Jankovića, jednog od uhapšenih zbog ubistva Danke Ilić u Banjskom polju kod Bora, kaže da ne vjeruje da je njegov sin sposoban za ovakav zločin, ali da će, ako je to učinio, odgovarati, kako kaže. Srđan Janković se prethodnih dana normalno ponašao i ništa nije ukazivalo na to da će da počini stravičan zločin. Prethodnih dana je bio dobar. Dobro se ponašao. Ništa nije nagovještavalo. Obrađivali smo dvije bašte, vratio je traktor, posadio salatu. Ponekad popije, ali inače ne konzumira alkohol, upriča Dušan Janković, Srđan, kako kaže, ne poznaje porodicu ubijene Danke Ilić. On i njegov kolega su stali da bi išli u toalet. Kada su pošli od tog mjesta niže, naišli su na dva čovjeka, da li su bili milicioneri ili vatrogasci. Kaže, da li ste vidjeli nešto gore, je oni odgovorili, šta da vidimo? I na tome se završilo, v objašnjava otac osumnjičenog za ubistvo. On navodi da smatra da njegov sin nije sposoban da počini ovakav zločin. Nikad nisam imao problem s njim. Bio je pošten i radan. Mislim da nije udario kolima dijete. Vidjet ćemo šta će pravda da kaže, zaključuje otac osumnjičenog.